Pa evo, gotovo 2 mjeseca nakon proglašenja stanja prirodne i druge nesreće u kantonu Sarajevo, mi danas razmatramo takozvani kantonalni korona zakon. Kasnije ćemo razmatrati rebalans budžeta. Ali ovo kašnjenje nije samo zasluga, naravno, kantonalne vlade, prije svega i federacije, na čije smo evo, prve hitne mjere čekali do mjeseca maja. Šteta je učinjena, nepopravljiva je, nismo spriječili na vrijeme masovna otpuštanja, statistika je neumoljiva i iz dana u dan bit će sve pogubnija. Također, u dosadašnjem radu, s obzirom da nam je izgovor bio da čekamo federaciju, teško se može reći da se primijetila neka sinhronizacija aktivnosti između ova dva nivoa vlasti, o tome smo govorili i ranije i kada smo razmatrali zakon o radu. Federalni korona zakonom čak nije poslan ni na mišljenje nama kantonu. I to je sve veoma teško upratiti, ne samo nama zastupnicima i samim građanima. I onda nije ni čudo da kod privatnika i obrtnika, naravno i radnika, izaziva potpunu jednu neizvjesnost i nepovjerenje u pomoć države. Zato sam danas očekivala iskreno malo preciznije podatke, više materijala o tome na koji način ćemo pomoći privatnom sektoru kantonu Sarajevo. Neka pitanja sam postavila, nisam dobila zadovoljavajuće odgovore. Klub naše stranke zaista i pored najbolje namjene i najbolje volje nije ulagao amandmane na ovaj prvobitni tekst prijedloga zakona koji smo imali evo, do danas, negdje do 11 sati, iz razloga što je isti toliko loš da smo smatrali da se amandmanima ne može uopšte popraviti. Broj članova je 14, to smo već naveli ranije, razloženi su ove takse na 5-6 članova, tako da i sam naziv ovog zakona bi prije mogao biti zakon o oslobađanju parafiskalnih nameta nego zakon o suzbijanju posljedica i zakon o uštedama. To se naravno jednim dijelom pokušalo popraviti ovim jutrošnjim amandmanima. Također, podsjetit ću da je i prethodna vlada pripremila zakonsko rješenje oslobađanja privatnog sektora od plaćanja naknada za šume, što se jel, sada potencira i kao jedan član ovog zakona, gdje se također navodi da će vlada u toku od 7 dana donijeti set kratkoročnih i srednjoročnih mjera, dakle skoro 2 mjeseca nakon ovog proglašenja stanja, mi nemamo uopće nikakve mjere, čak ni one kratkoročne, i dok prođe cijela ta procedura, šteta će biti nenadoknadiva. Očekivala sam da ćemo uz materijale dobiti i tačne podatke koji je broj privrednih društava, obrta ugašen, koji je broj radnika otpušten, koji broj malih i srednjih preduzeća je zatvoren, kako bismo mogli znati, dakle, približno bar razmjere ove katastrofe i veoma je zabrinjavajući odgovor ministra privrede da te podatke danas, 7. maja, nemamo i da sve ovo, u stvari što mi sada planiramo od ovih fiskalnih intervencija u iznosu nekih 10 miliona u samom zakonu, 20 miliona koje ćemo vidjeti u rebalansu u fondu za podršku privredi i ne znam 8 milijuna kreditnog garantnog fonda. Dakle, sve ovo u stvari pucanje u prazno jer mi ne znamo sa kakvim razmjerima se uopšte suočavamo i kojem broju radnika ćemo uopće i privatnika i obrtnika pomoći. A ako ne spasimo privredu, mislim da smo toga svi svjesni da svi zajedno idemo neminovno u bankrot. Meni ovo više izgleda kao da čekamo da se što više radnika otpusti, da se što više firmi ugasi, pa da ih ima što manje za pomoć. Jer na ovaj način, pa i spominjući određene uslove u smislu da će jedan od kriterija biti da se radnici nisu otpuštali, imalo bi nekog smisla da je reakcija bila ranije, a ne da na ovaj način sada u stvari istimušimo otpuštanja umjesto da se ovaj trend u našem kantonu zaustavi. Što se tiče samog reda koraka, donekle je popravljen iz razloga što razmatramo ovaj prijedlog zakona prije ovaj samog rebalansa, a ne kao da, kao što je bilo zamišljeno da rebalansom utvrdimo koliko imamo sredstava presuti iz desnog u lijevi džep, pa da onda na osnovu toga krojimo i određena zakonska rješenja. Što se tiče amandmana koji su jutros stigli, jednim dijelom jesu zaista popravili ovaj zakon, posebno se odnosi na sam prijedlog sufinansiranja isplata minimalnih plaća, no ovo nije
apsolutno izmišljanje tople vode. Ja moram naglasiti da je klub naše stranke još negdje u mjesecu martu, pa ponovo u mjesecu aprilu slao set prijedloga za prevazilaženje posljedica ove krize, kako vladi kantona Sarajeva, tako i djelujući kroz radna tijela Skupštine kantona Sarajeva. Amandmani su i dalje poprilično nedefinisani. Vidjela sam da je Tuzlanski kanton čak i prije ovog federalnog korona zakona donio svoj kantonalni korona zakon kojim dobrim dijelom definiše određene kriterije. Mi ovdje apsolutno nemamo dakle kriterija koje firme, o tome sam malo prije govorila, koje firme imaju pravo konkursanja za pomoć, koji je to broj firmi, koji je iznos sredstava, kada će se raspisati oglas. Ovo više izgleda kao pokušaj kupovine vremena, što dodatno jel, će povećati trend otpuštanja. Također, kreditno garantni fond, smatram da je potrebno hitno raspisati kriterije, konkurs, termine vremenske, da privreda jednostavno zna šta može očekivati i da dalje ne otpušta radnike. Što se tiče člana 9, on mi je potpuno problematičan, gdje je vlada na osnovu svoje odluke vrši raspodjelu sredstava iz ušteda. Smatram da to nije dovoljno transparentno, kao ni da nije dovoljno da se Skupština o utrošku sredstava obavještava uz onaj izvještaj o izvršenju budžeta koji je je jednom godišnje. Mislim da je potrebna veća transparentnost i veća mehanizme kontrole Skupštine nad samim ovim raspodjelama. Dakle, jedna riječ koja bi sve ovo opisala jeste prekasno, i evo dok mi danas 7. maja razmatramo ove prve mjere, vidjela sam da se planira otvaranje vrtića možda već naredne sedmice. Ja ću vas obavijestiti da ćemo i tu imati vjerovatno problem, jer recimo privatne predškolske ustanove su potpuno izostavljene iz svih javnih istupa odgovornih i nadležnih. 3000 mališana ide u privatne vrtiće, oko negdje 49% djece, i neki od njih su se već ugasli. Dakle, kada se koliko toliko izađe iz ove krize i kada se pokuša uspostaviti neki normalni život, roditelji opet neće imati gdje ostaviti svoju djecu i opet ćemo se naći u situaciji da imamo beskonačno duge liste čekanja, ono što je prethodna vlada konačno uspjela riješiti subvencioniranjem privatnih vrtića. Toliko, hvala.